se 15. jula obratili kabinetu premijera i nadležnim ministarstvima sa molbom i sa urgencijom da se plati situacija izvođačima radova na izgradnji zatvorenog kliničkog bazena, s obzirom da je u tom trenutku izgledalo da će biti probijen rok za izgradnju bazena, a nismo se obratili da se pomogne budžet opštine Pirot sredstvima iz tekuće rezerve. I o tome je juče premijer pričao, dakle, taj iznos neplaćene situacije u tom trenutku prema izvođaču radova je bio 20 miliona dinara. 29 miliona. U tom trenutku kad smo mi tražili, bio je 20 tačno, koliko smo se obratili. Posle toga, naravno, imate još jednu završnu, konačnu, okončenu situaciju koja treba da se uputi ministarstvu. I mi smo juče dobili informaciju da su na bazi tog zahteva nama odobrili 8 miliona tačno dinara, ne 12, nego 8. Međutim, ako su to namenska sredstva, mi nećemo moći da prebacimo ta sredstva, jer nismo mi oni koji plaćamo izvođenje bazena, nego fond za razvoj Republike Srbije, a mi onda fondu po ustaljenim situacijama i dinamici vraćamo 40% od novca. Ako nam prebace kao nenamenska sredstva, kroz uvećanje nenamenskog transfera o iznosu od 8 miliona, to smo danas potpisali tako zahtev u ministarstvu, onda će on biti upotrebljen u višak, nenamenski višak rashoda, prihoda koji će biti na rashodnoj strani prikazan po usvajanju završnog računa tamo negde u maju 2016. godine. Uglavnom, hvala na toj, da kažem, na tom dodatnom transferu, bit će upotrebljen u narednoj godini za sigurno neke investicije. U suštini, kao što ste ovde neko primetili, mi smo imali razloga da tražimo novac za likvidnost, tako nam se već budžet izvršilo 101%, ali ako je nenamenski transfer, to ćemo sigurno vrlo brzo, onda ćemo sigurno po završnom računu predložiti da se neke dodatne investicije finansira iz toga. Inače, ocena da je saradnja bila dobra je svakako tačna. Ako imamo na umu da smo zatvoreni gradski bazen radili zajedno sa državom, ako je drugi ring, odnosno most na drugom ringu finansiran zajedno sa državom, ako ste imali priliku da čujete, a informacija jeste tačna, da je značajnim sredstvima pomognuta otvaranje fabrike Mišelina, iz tih nekoliko stvari se vidi da saradnja bila dobra.